Iako je u prihvatnim centrima posljednjih mjeseci znatno manji broj migranata nego prethodnih godina, Bosna i Hercegovina i dalje se susreće sa financijskim, tehničkim, ali i problemima političke prirode kada je u pitanju upravljanje migracijama. Poručeno je sa dvodnevne konferencije o migracijama koja je počela u Sarajevu. Ministar bezbjednosti u savjetu ministara Selmo Cikotić ocijenio je da BiH danas organizovanije upravlja migracijama nego prije godinu. Podsjeća da je prethodnih godina u prihvatnim centrima bilo smješteno od 6 do 8 hiljada migranata, a posljednjih mjeseci taj broj opao je na 2.500, tvrdi Cikotić. Napravljeni su značajni pomaci u smislu kontrole istočne granice, upravljanja migrantskim centrima, preuzimanja odgovornosti za proces migracija od međunarodnih organizacija na račun institucija države. Još uvijek imamo određenih otvorenih pitanja u smislu nedostatka političkog konsenzusa, efikasne koordinacije svih onih koji bi trebali imati učešće u upravljanju migracijama. I dalje imamo problem hroničnog nedostatka financijskih sredstava, tehničkih sredstava, pa i potrebnog broja ljudi u agencijama koje su direktno uključene u proces upravljanja migracijom. Na konferenciji o migracijama na kojoj učestvuju domaći, regionalni i evropski zvaničnici poručeno da je Evropska unija privržena saradnji sa svim partnerima u regionu u rješavanju migrantske krize. Međutim, zemlje Zapadnog Balkana i Evropske unije zajedničkim snagama se trebaju boriti protiv ilegalnih migranata, među kojima može da bude terorista i drugih bezbjednosno opasnih lica. Mi trebamo da se svi potrudimo da oni što zaista trebaju pomoć, oni begunci, djeca, žene, svi oni što bježe zbog rata, da se im ovaj azil dodjeljuje bilo gdje, ali sve one što nisu opravdani za to da dobiju azil, ona treba da vratimo u njihove zemlje. To će biti onaj signal koji će svim onima koji sad misle da moraju, da mogu da ulaze u EU bez ikakvih problema, to će biti signal njima da odustaju od toga da krenu na put. Bosna i Hercegovina je spremna pružiti svu humanitarnu pomoć onim ljudima koji su istinski mogu da dobiju status migranata. Ali Bosna i Hercegovina se susreće sa ogromnim bezbjedonosnim izazovom, ne samo humanitarnim, jer u tim kolonama migranata nalaze se mnogo i oni koji ne pripadaju taj status i koji nemaju dobre namjere ni prema Bosni i Hercegovini, ni prema onim zemljama u kojim žele da odu. Od 2018. do 2021. godine na teritoriji BiH otkriveno je više od 84.000 nezakonitih migranata, od čega je namjeru za azil izrazilo 94%, dok je zahtjev podnijelo nešto više od 3%.